المبتدئ ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وكشف الله عز وجل به الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد u zadnjem predavanju stali smo kod šartova ili uvjeta koji prethode gusulu, znači šartovi bez kojih gusul ne bi bio ispravan. Prvi šart da bi gusul bio ispravan je koji? Šta treba prije svakog djela? Nijet. A nijet je da kažeš riječima nevojitu, tako? Nijet. Tako je nijet da se kaže čime? Nevojitu gusle. U srcu ga zanijetiš. U srcu ga zanijetiš. Ma ja, ne moraš se zahmetiti riječima. Ne moraš se riječima, ali ono je tamo piše tako, ali ovaj ne treba jer u srcu ti zamisliš i onda sve u srcu, svaki je nijet iz srca. E, ovo je priroda čista na kojoj Allah stvorio ljudi. Tako je hađijat, Allah nagradi svakim dobro. Znači nijet biva u srcu, znači nijet da ibadete biva u srcu, kako kaže Šejhul Islam Ibn Tejmije, kako kaže Ibn Džejm, veliki hanefijski učenjak, kažu ibadet i zakljenostno mjesto sve ibadet od sve namaze, zakljata, posta, hađa, sve biva u srcu, da ono mišljenje u hađi. Da ono kad se izgovara, to nije nije. Zato kada se albija, imate da kaže nebejte hađen, odazijam se na hađ, ali sve se albija. Ispravno je da nije zelobi, da nije zelobi, kako isto za gusul. Kako sad vidiš na Allah Tebara Teotala, ona umiru, ina li abudullahi muhlisiru na ubin, ono pa. I nije naređeno da, nego samo njemu iskreno vjeru ispovjedi. Ta iskreno dolazi odakle iz... Od toga jesu riječi poslanika sallallahu alejhi ve selleme, Allah ne gleda u vaše izglede, nego gleda šta u vaša... On ne misli, znači, ovdje se ne misli u izglede, ono što je od izgleda da čovjeku bude kao musliman, to mora čovjek, znači, paziti na to, bez sumnje ikakve. No, međutim, jer u to ulazi i ponašanje i čovjekov izgled i tako dalje, njegova odjeća i sve što tome, mora na to paziti. Međutim, osnova je, znači, osnova je u čovjekovom srcu. Jer odatle jeste, jer odatle polazi vjerovanje, iman odatle polazi, znači nije ihlas Allahu tebare tala, a ako nema vjerovanja istanog, nema nije, tako nema ihlasa, šta je ostalo vjere? Ništa, znači ništa nakon toga. I ovo što su, na primjer, kad namazu, kad vidite djetu mi adel mami, to je isto. Za mene je srce glavno. Jest, ono što se... Hvala, baš je tako. Srce je glavno. Allahu ekber sa srca. Znači, kad Allah stao, a ne, na primjer, ti riječima ništa ne mreš. Ako ti ne vjeriš, ti riječ, moraš riječima što hoćeš pričati, ali srce valja odlučiti. Jeste, upravo si. Baš je tako. Tako je. I ovo je potvrda, znači ovoga što je Hadžija rekao, su isto riječi poslanika sallallahu alejhi ve selleme, djela se cijene prema nijetima. Djela se cijene prema nijetima. Juče mi jedan brat kaže, bio sam na jednom mjestu, kaže, pobjegao sam iz Mekteba, kaže, zbog abdeskih doma. Pa je abdeskih dove su me natjerali da nisam nikad nikako mogu naučiti. Koliko god kaže da sam se trudio, nisam ih mogao, kaže, nikada naučiti, zbog toga sam morao pobići iz Mekteba. Tako znači da je to otežavanje ljudima, stvarima koje nije uzvišeno Allah Tebare Tala propisao u svojoj vjeri. A čovjek je, braćo, najsretniji kad ima olakšice, ali tako? Najsretniji je kad ima olakšice, kad mu šerijet da olakšice. Zbog čega otežavati ljudima, zbog čega u šerijetu se ne može otežavati ljudima propisanim stvarima. Kad imaju propisane stvari, pa bivaju otežanje čovjeku. Ima li olakšicu?
nema sumnje. I koliko god, braćo, ovaj dunjaluk i stvari dunjaluka mogu čovjeka stješnjavati, šerijat mu može uvijek više popustiti. Što ga god više stješni, šerijat mu više popusti. I gdje ga god stješni, šerijat mu popusti. Tako da uvijek on biva donji. Jer šerijat je Allahova rješana vjera i njegova milost prema robovima bivaju uvijek veći od toga. Kako kaže Allah tebarak je ta'ala, inna rahmeti sebaqat gadabi, inna Allaha ketebe kitaben fehu indahu fevkal arš. أن رحمتي سبقت غضبي وحديث أبو هريرة وغضب يجب بخاري مسلم كافي فصاني صلى الله عليه وسلم الله ينفيسه وكنيه كوية سنوزي كوني غيزة دارشة ونيو استوي مويا ميلو استفرتك لموي سرجب مويا ميلو استفرتك لموي سرجب إذا تو إمات جنسكي براتا كوليكو أجهنمسكي أبيك يميلو استيزنر تولا. Znači Allah tebak ne dozvolja da se otežava robovima. Pa kako onda ako nije dozvoljeno u propisanim stvarima koje znači imaju legitimitet u vjeri otežavati ljudima, kako ne možemo otežavati nečim što nije propisano? Sigurno da je to znači kudi kamo pogrdnije i da to nije znači ispravno sa šerijatske strane. Vi znate da je Zeynep radijallahu ta'ala anha pružila sebi konopac u džamiji s jedne kraja džamije na drugi kraj, pa kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio, kaže čiji je ovo konopac, kaže tako, ona kada se kaže umori uhvati se za konopac i klanja, kaže odvežite ga. Kada neko od vas, neka kaže neko od vas klanja dok može stajati, kada može stajati neka se odmah. Neka se odmori. Neka se odmori. Znači prvi uvjet za ispravnost gusula, da bi gusul bio ispravan, jeste nijet. Je li to šart ili rukn? Šart. Šart. Govorili smo? Rukn. Rukni. Kaže šta se nama. Šta je? Ko će mi kazati šta je šart, a šta je rukni? Šta je različitim od šarta i rukni? Šart dolazi prije dijela. I nije sastavni dio čega? Jel abdest sastavni dio namaza? Pa je onda abdest šta za namaz? Šart. Jer možemo kazati abdest rukni? Ne možemo. Ulazak namaz kog vremena? Jel to šart ili rukni? Šart. Jer to nije, a ruku a seđda? Jer je to sastavni dio znači toga. Pa je šart uvjet ono što prethodi nekom dijelu, a rukn je ono što je vezano za to dijelo. Tako da ne bi, iako je jedno i drugo je ovaj obaveza da se ispuni. No, međutim, ruknovi su šta? Na većem stepenu. Jesu na većem stepenu, jer su samog dijela, oni su samog dijela, no međutim, da čovjek razlikuje, znači kada se kaže šta je rukn, šta je šart, da se ima može postati pravilo da kaže, aha, ruknovi bivaju ako se desi tako i tako, ako znači neka stvar prethodi određenom ibadetu. Rukn gusula jeste da čovjek objedini tijelo svoje tijelo vodom. Kada se kupa, znači da objedini cijelo tijelo vodom. I da dođe, znači, na svaki dio njegovog tijela voda. I to je ono što je došlo u hadisima od poslanika sallallahu alejhi ve sellem potvrđeno, znači u vjerodostojnim hadisima, da kada bi se kupao da bi dolazila znači voda na svaki dio njegovog tijela. Pa kaže u hadisu Ajše radijallahu ta'ala anha, koji je vjerodostojan kod Buhari i kod Muslima, kaže potom bi polio vodu po ostalom dijelu tijela. Doćemo do hadisa inshallah ta'ala. Kaže Ibn Hadžer u svom dijelu Fethul Bari i ova predaja je dokaz da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže objedinjavao cijelo tijelo, znači i polijevao ga cijelo vodom. I u hadisu Džubeira ibn Mutama kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, što se mene tiče, ja kaže, ja 3 puta iz ruke ospem vodu po glavi, potom operem ostali dio tijela. Ukazuje šta je, da se objedinjava cijelo tijelo. To je znači, to je uvjet, to je uvjet za ispravnost, stari rukni, elementarni dio ispravnosti gusula. Isto tako hadis Umu Seleme, u kome je rekla, kaže Allahov poslanik, kaže ja sam žena ponekad, kaže zavežem dobro pletenice, stegnem pletenice, pa hoću da se kupam u dženabeta. A vidjet ćemo ovo zašto došlo dženabeta, zašto spominje ovdje dženabet. Jer se može čovjek kupati u druge stvari, može se kupati ženom hajza i od pasa i tako dalje, pa ćemo vidjeti da ovdje postoji razlika, znači između kupanja, između hajza i pasa i dženabeta. Kaže, hoću li raspletati svoje pletenice
hoću rastratiti patente da bi se okupala, kaže nemoj, dovoljno ti je da pospiješ po svojoj glavi 3 puta, potom operi ostali dio tijela. Što se tiče trljanja tijela i ispiranja usta i nosa pri gusulu, ispravno je da je to sunnet, a o tome ćemo govoriti naknadno. Doćemo do toga možda čak i danas. Ko Boga mi ćemo danas. Svojstva gusula. Kako se to uzima gusul? Ovdje imamo 2 hadisa koji su osnova i temelj u poglavlju gusula. To je hadis Ajše i to je hadis Mejmune radijallahu ta'ala anhuma. Vidimo ko nam je prenio gusul. Žene poslanika, majke vjernika, one su te koje su prenile gusul. One su te koje su prenile gusul. Prvo hadis Ajše radijallahu ta'ala anha kaže, kada bi se poslanik sallallahu alejhi ve sellem kupao od dženabeta, oprao bi svoje ruke, potom bi abdestio kao što abdesti za namaz, potom bi, kaže, zagrabio svojom rukom vodu pa bi protrljao korijen svoje kose dok ne bi bio ubijeđen da je natopio dobro korijen kose, znači da ne ostane suho. Potom bi, kaže, tako bi 3 puta uradio po svojoj glavi i potom bi opao ostali dio tijela. I hadis Mejmune, jedan i drugi hadis je kod Buhari i kod Muslima. Hadis Mejmune, je Allahu ta'ala anha, da je rekla, postavila sam poslaniku sallallahu alejhi ve selleme jednu posudu sa vodom za kupanje i zastrla sam ga. Zastrla ga, pa nam to ukazuje da je lijepo čovjek kad se kupa da se zastre. Obaveza je muslimanu da se zastre. Ne kao što danas rade, možete vidjeti kod kafira kako rade, kad uđu negdje u stočionicu, futbaleri, tako dalje, to se sve kupa ko stoka. Ko hajvani kad se kupaju. Niko nije od koga ništa ne krije. Jednostavno svi se, to je zabranjeno šerijatski, to je haram. Jer je poslanik, kao sam rekao, hadis koga bi živao muslim, ne smije muškarac gledati u avret žene, u avret muškarca, ne avret žene, to je jasno. Ne smije gledati avret muškarca, niti žena smije gledati u avret druge žene. Ne smije, znači, gledati u avret. Kaže, pa je, pa sam ga zastrla, pa je oprao svoje ruke 2 ili 3 puta, potom je oprao svoje stidno mjesto. Potom, nakon što je oprao stidno mjesto, kaže, obrisao je svoju ruku o zemlju. Obrisao o zemlju ili od zid. Tako je došao u predaj. Da li je bilo od zemlju ili od zid. Znači, oprao je, potom je isprao usta i nos i oprao svoje lice i ruke i glavu. Potom je saprao ostali dio tijela, potom se malo pomjerio i oprao svoje noge. Pa kad se abdestio, nije šta uradio? Nije oprao noge. Pa sam mu donijela peškir, krpu jednu se obriše, pa je odbio. Nije htio da se obriše. Ovo su 2 hadisa na koje se islamski učenjaci pozivaju kada govore o gusulu. Najviše se pozivaju, znači, na ova 2 hadisa, jer su oni najprecizniji način pojasnili, znači, način kupanja, kako se kupao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Na osnovu ovoga možemo kazati da je nakon gusula, nakon nijeta za gusul, treba opet ruke 3 puta prije nego što zagravimo iz posude, ako se već kupamo na takav način. Zato što je rekla Aisha radijallahu ta'ala anha, pa je oprao svoje ruke, a Mejmuna kaže oprao je ruke 2 ili 3 puta, potom je zagadio iz posude. Pa znamo da nije dozvoljeno čovjeku da nečiste ruke od tako stale u posudu i vidjet ćemo nakon toga, nakon ustajanja, da je čovjek obavezan da pere ruke prije nego što je, znači, stavio posudu. Ovo pranje ruku može biti s ciljem da očisti neprijatnosti koje su eventualno bile na rukama, s jedne strane, ili s druge strane može biti pranje ono koje je obaveza poslije čega,
posle spavanja. Znači jedno do to dvoje. Postoji ova mogućnost jer je ova islamski učenjaci, kako spominjamo na Hadžari drugi, znači ukazuju na te dvije mogućnosti. Nije tačno pojašnjeno o čemu se radi, ali postoji jedna ili druga mogućnost. U svakom slučaju, znači pranje ruku je neophodno prije nego što se zagrebi nešto iz posuda. Zatim da opere stidno mjesto i ono sve oko stidnog mjesta do čega je došla, znači ovaj sperma ili nešto drugo što se mora ukloniti sa tijela. I to će uraditi lijevom rukom. Lijevom rukom. Neki učenjaci kažu da je doticanje stidnog mjesta desnom rukom, znači spolovila stidnog mjesta desnom rukom, da je to mekruh. Da je to mekruh. I pozivio se na hadis u kome kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: kada odaste babovi malo fiziološku potrebu, neka ne dodiruje svoje stidno mjesto desnom rukom i neka se ne puši desnom rukom i neka ne puši u posudu. Jer ukazuje hadis da je zabranjeno dirati sa desnom rukom stidno mjesto. Kazujem, kazujem. Ali se ovdje radi o čem? I obrani nuždu, ali tako? Kada neko kaže obavi nuždu, neka ne dira svoje stidno mjesto šta? Desnom rukom. Možda smo kazali da je mimo nužde mekru, to je mjesto gdje se ulema spori. Neki kažu ovo je vezano za, zašto? Za nuždu. Kad bi mimo nužde čovjek dirao ovaj stidno mjesto desnom rukom, neće smeti. Tako da znači to je razdjeloženje. U svakom slučaju, Osman radi Allahanu kaže, 10 stvari sam ostavio kod Allaha Želešanu, čuvam i za mene da budu nagrada, meni kod Allaha. I nakon što je nabrajao te stvari, jedna kaže od stvari, kaže, nisam nikada dotakao svoje stidno mjesto desnicom nakon što sam dao prisegu poslaniku sallallahu. Nakon što sam prisegu dao Allahom poslaniku tom rukom, nikada ona više nije dotakla moje stidno mjesto. Znači iz poštovanja prema prisegi. Da opere ruku nakon što opere stidno mjesto sa šamponom, sapunom, šta ima na raspolaganju, znači vidimo da je poslanik Sofen obrisao znači ruku o zemlju. Jednom se kaže, rivajetu kaže fedeleke hadelken šediden, pa je da je jako i žestoko znači trljao tu svoju ruku o zemlju, znači da bi sa nje uklonio sve što je ostalo na ruci. Potom da abdesti kako se abdesti za namaz. I to je došlo u hadisma Ajše i Mejmune. Ovaj abdest prije gusula je sunnet i može se gledati sa dva aspekta. Da se čovjek abdesti prije gusula i da više ne pere dijelove tijela koje je oprao pri čemu? Pri abdestu. Može biti da je zbog toga, da je tako poslanik sallallahu alejhi ve sellem radio, ili da ih je jednostavno oprao, braćo, zbog vrijednosti tih dijelova tijela. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže u hadisu, Allah je garantovao i garantuje mu'minima da im neće kažnjavati dijelove tijela, oslobodio je dijelove tijela koje im čini sečtu od vatre. Ti dijelovi tijela su oslobođeni od vatre. A onda je na čovjeku da radi, da oslobodi druge dijelove tijela, od čega? Od vatre. To mu niko ne garantuje. Za leđa niko ne garantuje da se neće pršiti. Radi dobrim dijelima da ih oslobodiš od vatre, Allahom milošću. Ali čelo, dlanovi, koljena, unutrašnji dijelovi prsta, to je šta? Allah se barek tada oslobodio, od čega? Od vatre džehennemske. Znači neće te dijelove tijela pršiti vatra džehennemska. I čak ima u hadisma, znači navodi, kada budu izlazili ljudi, kada budu vačeni iz džehennema, da će biti poznati po dijelovima kojima se oni sežda. Jer te dijelove neće, znači, vatra, neće ih pršiti vatra. Znači, postoji, ili da je bilo, da je pravo to radi šerefa koji imaju ti dijelovi tijela, radi vrijednosti, ili da je pravo da više ne bi ponavljao. U čemu je razlog? Ko će mi kazati? Kod jednog i kod drugog. Jel neko mogu? Razlika je, znate gdje? Razlika je u nijet. Kada više ne bi prao ove dijelove tijela, onda bi morao nijetiti gusul kada? Prije abdesta. Jer nakon toga ne bi više bili oni dijelovi šta? Jer sve prije nijeta se ne računa.
Kada mi se čovjek blečkao u vodi, ne znam koliko. I nakon toga, oprao pola tijela, iziđe, nije se, nije tio, ne vrijedio možda. Tako isto je ovo. Znači, ostao bi ruk na koji je obavezan za pranje, ne bi bio šta opran prije nijeta, a to ne vrijedi. Jer kad bi čovjek zanijetio abdest nakon što oprao lice, abdest mu šta ne bi, ne bi vrijedio. Morao se vratiti nazad, pa nijeti iz početka, onda početi. Tako isto je ovdje. Dok ako bi bilo u drugom slučaju da je ponavljao pranje, onda bi mogao i nakon abdesta šta da? Da zanijeti. Jer razumijete? Hajde ponavljati. Vidite, pazite. Kazali smo, znači, da je nijet za gusul šta? Šaf. Je li tako? Mi smo kazali ovdje da je poslanik sa ostalim, kada je uzimao abdest za gusul, mogao ga uzimati i moglo se to desiti na jedan od dva načina. Prvo, da opere te dijelove tijela zbog njihove vrijednosti. I ponovo kad se gusuli, da opet opere šta? Iste dijelove tijela. A mogao je da opere te dijelove tijela i da više šta? Ne pere ih. Kažemo, gdje je razlika? Razlika je kod nijeta. Jer ako je prvi slučaj da Allahov poslanik nije ponavljao pranje tih dijelova tijela, onda bi morao nijetiti prije nego što bi uzeo abdest. U protivnom bi pranje tih dijelova tijela bilo, bilo bi prije nijeta, a to ne vrijedi. A ako je bilo da ponavlja i da je ponovo tijelo sapere, onda kažemo može i nakon čega? Abdesta, jer tada opet pere cijelo tijelo. A nijet, a abdest je za gusul šta? Farz ili sunnet? Sunnet. Pa tako znači ne bi pači zastavio bi jedan sunnet i mu nije, pa ništa više od toga. Kazali smo znači da je nijet, da je ovaj abdest prije gusula, da je sunnet po mišljenju većine islamskih učenjaka. Što se tiče ispiranja usta i nosa, govorili smo o abdestu. Pa sam govorili o abdestu, spominjali smo mišljenja i naveli smo četiri mišljenja vezana za abdest i za gusul. I kazali smo da imaju jaki argument koji ukazuje da ispiranje usta i nosa pri abdestu vađib. Da imaju jaki argument. Nije rukn, ali je vađib. U čemu je razlika između rukna i vađiba? Rukn je što se mora vađib. Ne mora li Bog? Ne može biti tako. Prvo se pogodio, ali drugo, molim? Vađib je stobal. Bit će ispravan šta abdest, ali će čovjek biti šta? Tu je razlika. Što rukn batali vrijednost čega? Djela. Djela. Ako se odnosi rukn, on batali vrijednost djela. Dok vađib, na primjer, kažu neki učenjaci za prvi onaj tešehud da je vađib. Ili kažu da je subhana rabbijel e'la da je vađib. Kada bi to čovjek ostavio po tome mišljenju, onda bi namaz bio šta? Ispravo. A čime to može popraviti? Sve. A čovjek na prvom rekiatu učini samo jednu seždu. Može li popraviti sve seždu? Ne može. Znači, izostanak, kad čovjek izostavi rukn, to se ne može popraviti čime? Sve seždu. Nema načina da se to znači popraviti. Mora se doći s time što nedostaje ili što je pokvareno. Dok od vađiva je drugačija stvar. A jedno i drugo u osnovi se mora. Jedno i drugo u osnovi je obavezno. Pa smo kazali da imaju argumenti, iako većina ulema kažu da je sunnet. A što se tiče gusula, tu je isto spor među islamskim učenjacima, kaže imame Seuri, imame Buhanife i hanefijski pravnici, to je poznato mišljenje kod imama Ahmeda i Ataa ibn Mubareka i drugi, da je ispiranje usta i nosa vađib. Govorimo o gusulu, da je vađib. Dokazuju to hadisom u kome poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: المضمضة والانستنشاق بالجلد ثلاثا فريضة. Ispiranje usta i nosa tri puta za džunupa je farz. Je li jak argument? Jest. Da nije lažan hadis, bio bi jak argument. Hadis je lažan. Hadis bileži imam Darekutni i u ovoj verziji je neispravan. Znači ništavan, potpuno lažan hadis. U drugi hadis dokazuje to drugim hadisom u kome stoji ispod svake dlake je dženabet. To se kod nas sada često citira. Skroz dokaz. Ispod svake dlake dženabet. Pa kako to dokazuju? Kažu ako je ispod dlake dženabet,
tako nešto sitno, pa šta je onda sa ustima nosom, nije preče šta prati, onda je ispod njiže nabit. I kažu poslanik sa osadama je to je stalno činio i nikada to nije ostavio. I kažu pranje cijelog tijela je vađib, a usta i nos pripadaju šta? Tijelo. I mi smo govorili, kad smo govorili o abdestu, sjećate da smo dokazivali da su usta i nos da pripadaju spoljašnjem dijelu, ne vanjskom dijelu tijela. Da pripadaju spoljašnjem, a ne unutrašnjem dijelu tijela. Tako. Pa smo navodili primjere svega, kad bi čovjek u Ramazanu stavio sebi hrane u usta pa ispljuo, šta? Nije pokvario post. Jer to se ne smata, dok ako bi progutao šta? Pokvario, bilo to ošlo je šta unutrašnje, dok je u ustima, nije i tako dalje. Znači, govorili smo kada bi čovjek kadao tako mi Allaha neću jesti meso. I stavio komad mesa u usta i ispljuo. Bili morao se iskupiti? Ne bi, ga nije šta. To je isto kao da, da ga je stavio na dlan ili negdje na tijelu. Znači to sve ukazuje da je to šta? Da je to vanjski, a ne unutrašnji dio tijela. Oni kažu, obaveza je prati cijeli dio tijela, pa reći je prati, šta? Usta i nos, ispirate usta i nos, jeste. Dok ima Malik i Šafija i Lejt. Ko je Lejt? Lejt i Musak, jeste. Jeuzaje i Džumhur i većina islamskih učenjaka kažu da je ispiranje usta i nosa sunnet. Kažu ovi učenjaci, uzimanje abdesta za gusule šta? Sunnet, je li tako? Ako bi čovjek izostavio abdest, bi li bio ispravan gusul? Bi. Pa kažu, ako izostavio abdest, je li ispravan gusul? Što mu nije ispravan gusul ako izostavio ispiranje usta i nosa? Razumijete? To je jedan argumenta na koji se pozivio. Ovo je logika. Ovo je logika. Ali često logikom se mogu braći dokazivati stvari. Može se znači logikom dokazivati i ukazati na neispravnost određenog mišljenja. Dalje, kažu poslanik sa osaleme, nigdje nije naredio da se prigusuru isperu šta usta i nos. A postupak Allahov poslanika, da li ukazuje, uvode smo u... Shodno pravilima islamske jurisprudencije ili većine islamskih pravnika kažu da postupak ne ukazuje na što na obavezu, da ukazuje na sunnijet, da je nešto pohvalno. Pa kaže Allahov poslanik je ovdje činio, a nije naredio. I dok je činio, a nije naredio, to se smatra kako? Sunnetom. Ne smatra se vađivom. I koriste isto hadis Ebu Zara kada je pitao poslanika sallallahu alejhi ve sellem o abdestu kad ne može naći vode, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "As-sa'idu at-tayyibu wudu'u al-muslimi wa in lam yajid al-ma'a 10 sinin." Kaže, zemlja je čistoća za mu'mina taman da ne našao vode 10 godina. A kada kaže nađe vode, neka polije po svojoj koži. Neka polije po svojoj koži. Kažu, vidite, se odnosi na kožu, šta? Spolješni dio. Ne kažu se u ustima da je koža, ali tako? To je možda službo koža i tako dalje, a ne kaže se, znači, koža. I u jezičkom i u terminološkom smislu. Pa kaže, naređen da se pere ono što je koža, a to je spolješni dio čega? Tijela, a nije unutrašnji. I hadis Džubeir ibn Mutama, u kome poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, što se mene tiče, kaže, ja uzmem 3 puta vode i postim po svojoj glavi, potom saperem ostali dio tijela. Postajem po klavi i zatim saperem šta? Ostali dio tijela. Pa nije spomenuo ispiranje usta i nosa. I predaja Umu Seleme gdje se kaže dovoljno ti je, kaže, da po svojoj glavi 3 puta pospeš vode, potom sapereš ostali dio tijela i tako si čista. Može da pitanje? Ovo je najjači argument koji ukazuje da ispiranje usta i nosa nije vađiv. Ako ne zaboraviš pitanje, ako je možeš sačuvati do kraja, bilo Allah me. Kaže ovdje, poliješ 3 puta po glavi, sapereš ostali dio tijela i tako si čista. E ovaj dodatak tako si čista je jako bitan.
Jer je on ukazao šta treba uraditi, Allahov poslanik kaže tako se čisto. Pa ne bi ostavio ništa što bi trebalo jeli da se uradi. Jer ovdje je ukazao šta je najmanje neophodno da se uradi da bi gusao bio šta. To je najmanje. Znači, pa tako bi znači po ono bi bio istiran i isto nešto bi bilo bio sumnje. I to je mezer Džumhura, učinje islamski učinjaka, da je znači istiranje isto nešto bi bilo sumnje. Pranje nogu. A jedan sa, u jednom radicu spomenuti, znači radicu me imuje da je poslanik sa osobom ostavio pranje nogu pa da se malo pomirio i opravo noge. A što se tiče hadisa Ajše, u njemu je spomenuto šta? Abdu, pa nije spomenuto ni pranje nogu, ni ne pranje nogu. Zbog toga islam slučan spome, pitanje mi četiri mišljene. Prvo je da je čovjeku lijepo da uvijek odgodi pranje nogu do kraja gusula. Da na kraju gusula pere noge. Drugo mišljenje, da uzme abdest, kako se uzme abdest potpun, zbog hadisa Ajše radijallahu ta'ala anha, koja je govorila općenito o gusulu Allahovog poslanika, dok hadis Mejmune govori šta o jednom slučaju, kada je potom se je pomjerio. Nije rekla potom bi se pomjerao. Sada te razlika je kad dođe nešto znači u formi da je to Allahov poslanik stalno činio i nešto što ukazuje da je to Allahov poslanik sa osam jedan put tako učinio. Pa kažu hadis Ajše ukazuje da je tako stalno činio, da je znači uzimao abdest prije gusula, a ovdje jedan put samo po hadisu Mejmune pomirio se po opravnom. Treće mišljenje da je čovjek ima pravo izbora. Hoće da opere ili neće da opere. Jeste tako. I četvrto, ako je prao noge, ako se kupa na mjestu gdje ima nečisti pod njegovim nogama, tada će odgoditi pranje nogu na kraju. I to je jedna verzija od imama Malika. I to je, Allah najbolje zna, najjače mišljenje. Tako se mogu pomiriti, znači, hadisi. Tako se mogu pomiriti hadisi. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže oprao je, potom se pomjerio i oprao stopala. Što ukazuje da je bilo šta pod nogama, znači stoće, jer da je bilo čisto, oprao bi to odmah na početku. Kao što je uradio hadisu šta Ajše da je, znači odmah uzimao, da je odmah uzimao abdest. Pa dok je ostaje, znači jer pranje nogu ovdje ne bi koristilo, oprao bi noge i oponovno će stoći opet je nakon toga mora prati. Tako da znači ako čovjek se kupa na mjestu gdje znači ima nečistoće i tako da može danas biti recimo čovjek se kupa u banji tako, i obavi prirodnu potrebu u banji i slabo otiče voda, ima šta ostane tako nečistoće u vodi, iako je to zabranjeno znači ovo je fiziološku potrebu tamo gdje se čovjek kupa na tom mjestu, ali eto kada bi se desilo čovjek nužda ga neka natjera i tako dalje, prisili ga i onda čekajemo čovjek ima telesu u ono nekontrolisano izlazenje mokraće i tako dalje, onda može primijeniti šta hadis čiji Mejmune, je li tako? Hadis Mejmune da opere noge kada? Na kraju. Da opere noge na kraju, znači ne mora, kada se abdesti za gusul, ne mora i sada oprati, nego znači opere tijelo, jedna nakon toga se opere desnu i levu nogu. Dalje se vraćamo na svojstva abdesta. Nakon što je abdestio, posuće tri puta vode po svojoj glavi i natopit će korijen kose. Posuće vode tri puta po glavi i natopit korijen kose. Potom će oprati desni dio glave pa lijevi dio glave. I proći će prstima kroz kosu, znači da dobro natopi korijen kose. Jer je došlo od Isu Ajše, spomenuo se da je poslanik sa ostalime, prolazio sa prstima kroz kosu dok ne bi bio ubijeđen da je natopio korijen kose. Hoće li prolaziti kroz bradu koliko je abdestu ili neće? Tu se vodi spor među ulemom. Džumhur uleme, Malike, Ebu Hanife i Šafija, Ibn Hazm i drugi kažu nije obavezno. To je dobrovoljno ako želi, ali nije obavezno. A
ali ovo se odnosi, braćo, kada je čovjek ubijeđen da je voda šta došla pod, znači došla do kože, da je voda došla do kože. Vidite, ako bi čovjek znao da ne može zbog gustoće brade, da ne može voda doći do kože, ili zbog nedostatka vode, znači sa malom količinom vode da se kupa, onda morao bi proći, znači kroz bradu, da dođe, znači da svaki dio tijela bude pokošen, a u svakom slučaju to je preče da učini. Jer čovjek se može ponekad tuširati, znači tušom da se kupa i da ne pazi na to, ako ima gustu bradu i ako žuri, može ostati znači nešto, kada ne bi prolazio prstom ako zbradu, može ostati nešto suho. Nakon toga opraće ostali dio, ta ostali dio tijela, počeće sa desne pa onda lijeve strane. Sapere desne, znači stan, pa lijevu stranu. Kako god da sapere? Da sapere do pasa, pojasno, gornji dio strane, desni, pa pređe na lijevi, pa onda opere desnog pa lijevu, onda opere cijelu desnu stranu, pa lijevu, kako god da uradi stranu. Kad bi obrnuo, pa da opere lijevu, pa desnu stranu, ništa ne smeta. Ali ono na što ukazuje hadis Ajše jeste da je poslanik Al-Sanem volio pri čistoći da počne sa desnom stranom. Da počinje sa desnom stranom. Iako je pranje, braće, desne strane, odnosno na lijevu, sunnet po konsensu islamskih pravnika. Pa kada bi čovjek oprao desnu ruku, lijevu ruku prije desne, njegov abdest bi bio ispravan bez razdjelaženja. Nikakvo razdjelaženje ima da bi bio ispravan, ali ja kaže, ne smetam i kaže i ne pazim, kaže da ću lopiti desnu lijevu prvu. To je znači, sunnet je da se počne sa desnom, ali ako čovjek obrnuo, to neće smijeti, neće znači utjeti ispravnost njegovog abdesta. Što se tiče polijevanja vode po cijelom tijelu, što smo kazali, ovo zadnje, znači ona zadnja tačka, to se čini jedan put. To se čini jedan put, jer je došlo. Ovdje u hadisu kaže da je tri puta prošao prstima, znači tri puta oprao glavu, a kada govori o tijelu, onda je šta? Kaže, saprao ostali dio tijela. A kada kažemo saprao ostali dio tijela, to se odnosi koliko puta? Jedan put, zapravo, protivno bi rekla, zapravo je tri puta ostali dio tijela, kao što je rekla, zašto? Za kosu. Jer sigurno da je pranje kose je teže, znači, nego pranje kože ili ostalog dijela tijela. I to je mišljenje imama Ahmeda i imama Malika i odobroga šehu sa minutemije. Iako džumhur kaže da je lijepo čovjeku da tri puta opere tijelo. Džumhur kaže da je lijepo. Kažemo, ako ima čovjek potrebe, neka opere tri puta. Ako ima potrebe više od tri puta, šta? Opreći više od tri puta. Kao mejit. Operite ga tri, pet ili sedam, ili više puta. Znači sve shodno potrebe. Da li je obaveza čovjeku da trlja dijelove tijela, nekom stavom, dijelove tijela kada čini gusul? Islamski učenjaci imaju po ome pitanju dva mišljenja. Džumhur uleme, osim imama Malika i Muzenija, čiji je imam Muzeni, čiji je to učenjak? Muzeni, čiji je to bio učenik? A učenik imama Šafije. To je to najpoznatije. To vam je Ebu, to vam je ovaj Muhammed kod ili Ebu Jusuf kod Ebu Hanife. U redu. To znači najpoznatiji učenik koji je ispenio njegov šta? Mezheb imamama. Muhtesarul Muzeni, u jedno vrijeme učenjaci spominju, kada bi se žena udavala, da bi joj spakovali Kur'an i Muhtesar, tu knjigu, skraćeni tik Muzenija. Da bi to spakovali kao hediju ženi koja se udaje. A tako je danas pakuju zlata, srebra, tako su njima spakovali Mushaf i Muhtesaru el Muzeni. Na koga imam? El Mawardi dao svoj komentar. El Hawil Kebir, danas štampan u 24 toma. Pakova. To nam ukazuje na dvije stvari. Prvo, da su to vrijeme žene učile fik. Da su učile fik, jer ne bi to pakovali. I druga stvar, da su žene učile Kur'an. Je tako? I ukazuje nam na teciju stvara, to je na vrijednost ovoga šta? Djela. Jer se ne daje mladencu nego što je nešto što je šta? Najbolje, najljepše. Hvala. Pogledajte, braćo, kako čovjek napiše jedno malo djelo i kako ostane spomen tome djelu generacijama nakon njega. I on ima nagradu. To je ono što je poslanik sam rekao. Ilmun yuntafa'u bihi. Znanje koje će koristiti nakon njega. Imam Muzeni otišao i mi danas pričamo imam Muzeni rahimahullah. Samo koliko je ljudi prošlo iz generacije da su vikali imamu Muzeni rahimahullah. Allah mu se smilo, Allah mu se smilo.
da nije nakon onoga one osnove imana kojom se samo zove musliman imao nikakvog drugog djela, pa na sudnjem danu to bi bilo dovoljno. Šta je muslimana njemu da učini? I vidimo koliko je braće ljudi umrlo u vrijeme imama Muzanija, koji su bili najbogatiji možda. Bili su učeni u nekakvim naukama dunjalučkim. Niko ih danas ne zna. Niko ih ne pozna. Istorija nigdje spomenula nije. A ovi se ljudi ostaju spomenuti i bit će spomenuti do sudnjeg dana i to po dobro. I to po dobro. Kaže, znači, imam Malik, imam El Muzani od šafijskih pravnika da je trljanje obavezno. Kod ne vrijedi samo da voda se pospe, da teče po tijelu i da pređe preko tijela, nego mora, znači, biti trljanje rukom, u protivno ne bi bilo validno, znači, kupanje i ti abdest. No, međutim, ono što se može zaključiti iz predaja, Allah najbolje zna da je trljanje sunnet, da to nije važno. Da to nije važno. I dokaz tome je isto hadis Amra ibn Husajna, koji je sličan hadisu Mejmune Umu Salame, prosto koga su prethodno spominjali, u kome se kaže i idi nakon toga, govorimo, i posti vode po svome tijelu. I posti vode po svome tijelu, pa mu nije znači ukazao na trljanje. Sad znači čovjek stao ispod duša, kupao se i došla voda na svaki dio njegovog tijela, ne bi morao trljati. Međutim, nije upotpunio ono najbolje. Jer prava čistoća se može postići kako? Trljanjem tijela. Kao misvak. Čovjek uzme suh misvak i čisti zuba. Ima li nagrodu? Ima nagrodu. Je li upotpunio željeni cilj ili postigao čistoću pravu? Nije. Da je bio sirov, postigao bi. Tako? Tako isto je ovo. Ti se okupao, ti su potpuno, tvoj gusul je ispravan, ako staneš namaz, namaz će biti ispravan, inša Allah, no međutim, nisi uradio ono što je najbolje, nisi uradio, ali mi govorimo, znači, o stvari koja je potreba, o minimumu koji je potreban da bi gusul bio šta? Ispravan, o tome govorimo, jesu. Što se tiče žene i kupanja, žene, razlikuje se od kupanja muškarca. Jedino, kada se žena kupa, od gusula ne mora raspletati svoje pletenice. Ne mora raspletati svoje pletenice. Dovoljno je znači da natopi kosu, korijen kose je dobro i kosu da natopi sa vodom, a ne mora raspletati pletenice. Zbog hadisa u kome se navodi da je Mejmuna pitala poslanika sallallahu alejhi ve selleme, kaže ja imam, kaže, jako utegnute pletenice, hoću li raspletati, kaže, ili kaže raspleteni, pa kaže ne, dovoljno ti je, kaže, da posteš po svojoj glavi tri puta i potom da sapereš ostali dio tijela. I Aisha radijallahu ta'ala anha je ukorila Abdullaha ibn Amra kada je naređivao svojim ženama da raspleću svoje kose kada se kupaju od dženabeta. I to je zabilježila Muslim u svome sahihu. Ona je osudila. I Aisha osudila mnoge ashabe. Aisha radijallahu ta'ala anha najučeniji faqih žena ovoga ummeta i nikada se neće pojaviti žena kao Aisha. Imamo ovdje još pitanje kupanja žene nakon mjesečnice ili posle porođajnog perioda i fasa. Međutim, ne znam koliko bi to potrebalo, pa ćemo to išao sada odgoditi za naredni put. I imamo da još nekoliko tikskih pitanja koja se tiču, koja se vežu za gusul. Pa ćemo to išao sada odgoditi narednog puta. Allahu ta'ala anam. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كل ما في تانية رزاني زكيم سأتشعر على الفلسفية أنا قولي اسمه هذا كده سبحان سيد أستا وانسكي ديو تيلا دورا هذا سيدان أستا نيسا دبرو تشوه يعني قولي وصلاني سوى سلم يوبرو غلاو يوبرو كوسو فانا يوبرو تيلو تيلو تاكو يدان حديث Poslanik sa osam je oprao, znači, prvo je
nije donio, pa oprao ruke, pa oprao stidno mjesto, pa po, nakon pranja stidnog mjesta oprao je ruku, obrisao je znači o zemlju i nakon toga je znači abdestio kao što se abdesti za namaz. Potom je polio po svojoj glavi, potom je saprao ostali dio tijela i sve na lijevu stranu. E pa taj dio, saprao cijeli dio tijela, zar ne može ući da i nos i utas onda u tom cijelom dijelu tijela? Ali oni se, vidiš, oni se ovdje pozivaju, oni kažu oprao je, potom je oprao ostali dio tijela. Polio je, kaže, po svojoj glavi tri puta vode i prošao prstima kroz glavu. I nakon toga saprao ostali dio tijela. A tu je, znači, bilo od mudrosti da se spomene pranje usta i nosa. Jer pranje usta i nosa se ne može zaključiti iz spoljašnje riječi. Pa to što se ne može zaključiti iz spoljašnje riječi, onda je Allah poslanik to pojasnio ponaosob. Pa kažu, budući da je rekao Mejmun, samo kaže, operi svoju glavu tri puta i ostali dio tijela, kažu, nije, znači, ukazao ništa da je, znači, nema naredbe. A i da je radio Allahov poslanik. Znači, da je Allahov poslanik sa osem radio to. Je li to ukazao da je to važno? Ne bi ukazao da je važno. Postupak posebno ukazuje da je važno, nego nam treba naredba. Kako ima hadis poslanik sa osem, kaže, i da te obate, še mabmid, hadis kod je Budavuda. Kada se abdestiš, isperi svoja usta. Naredba. To je važno. Ili kad kaže, i da te obate, testenkir, isperi svoj nos, tako, imaju naredbe dok kod pogleda čega abdesta nema i tako da tu je znači dokad se može zakrasiti na džumu namaz a da se onaj broji da je ta obavezujuća smatra ne može zakrasiti na džumu, tu moraš doći na vrijeme a ne, a kad se već zakrasne a kad se već zakrasne, to je dugo jer kažeš dokle se može onda zdao slovo da neko pa, mora kasniti na džumu. Odnosno, šta je najmanje da čovjek uradi od džume, da mu džuma bila priznata? Da stigne na jedan rekat. Po većini uleme. Jer čovjek koji ne stigne na jedan rekat, nije stigao na taj namaz. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže u hadisu. A? Džuma mu je prošla. Onda će podne. Ako stigne na jedan rekat namaza, po većini uleme, da stigneš na jedan rekat namaza i nisi stigao na ruku, da jedan put se smiriš za imamom i da kažeš Subhana rabbil azim, prije nego što stigne dvoju glavu, nisi stigao na taj namaz. Jer Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže ko stigne na jedan rekat, stigao je na taj šta? Namaz. Neka ulema kaže, ne, bilo šta uhvatiš od namaza, ti stigao na taj namaz. U redu. Kako bi onda značenje hadisa bilo, ko stigne na jedan rekat, stigao je na taj namaz. Onda taj ne bi taj hadis imao smisla. Pa je hadis je jak argument. Tako da, a rekat je po većini uleme, opet po džumhuru, da čovjek mora stići na ruku, nakon što učine ruku, znači da izgovori jedan put za imamu Subhana Rabbi al-Azim, prije što digne glavu, na takav način je po većini uleme stigao na taj rekat. Suprotno uleme koja je rekla da je učenje Fatihe vađib, farz bez koje ne vrijedi kao naše okijani i drugi, to je mišljenje drugo, ono međutim ispravno je mišljenje sada hadisu Ebu Bekrata kod imama Buharije koji je zakasnio pa je učinio ruku na sve džamije pa je išao tako do safa da je priznat takav rekat i ko stigne znači na džumu namaz na jedan rekat stigao je na džumu u protivno mora klanjati podne a kod sam je rekatom kojim? Ako stigne na jedan rekat naklanjaće drugi. Dakle, će drugi jedan rekat preda selam i nikakve smetje nema. No, međutim, ako ne stigne taj jedan rekat, onda po većini uleme ne stigao na taj namaz, nego treba znači taj podne. A hutba je vađib. Što se tiče hutbe, ona je vađib. Ona se mora, znači, slušati, no međutim, šta nije uvjet za spravnost. Koliko pije gusla se izostavi abdest i na čoku, pa se sve posle toga ima u sabde. Ako se izostavi taj dio. Ima inša Allah, ako čovjek opere sve dijelove tijela. Kada opere sve dijelove tijela ima. Znaš, da čovjek tamo sposude, ako je žena uzimala gusul s te posude i ostala je voda u njoj, i on ako bi uzao ovaj gusul posle tom vodu, najispravan njemu gusul. Jesu. Tako. I međutim, danas modernim postoji, recimo,
ovi bojleri tako. Kad se voda isto sakuplja, ona isto, on je isto jedna posuda gdje se sakuplja ta voda. Ako bi isto ta žena se prije čovjeka okupala, znači uzela bi gusul, na taj način, da li bi, ako on poslije... Jasno, shvatam. Ispravno mišljenje, inšala, to ima, znači, mišljenje kod islamskih pravnika, ovaj, ima mišljenje, znači, da je taj fadl koji ostane, ili ostatak vode, da sa njim ne može žena, ovaj, to su, međutim, ispravno je da može, jer imaš hadis kod Buhari, kod Muslima, kod Nesaije, ovaj, da je poslanik sa osam, da Ajša kaže, kupali smo se ja i poslanik sa osam, isti se posude, pa je vikao, kaže, ostavi ti meni, a ona vikala, ostavi ti meni. Pa smo se, kaže, jagmali koji će uznat. Pa smo kupali iz iste posude. Tako da inšalno treba da neće smeti. Oni sad kažu, ona koja kaže da ne može, kaže, ali to nije ostatak, to je zajedno kupanje. To je zajedno kupanje. A ovo što se tiče, iako im sam više inšalno da može, da to ne smeta, a ovo što se tiče je bolje, da to nema nikakve veze. Jer ovo je grabljenje, uzimanje znači da se uzima. A to što od odga, suri, to neće. To neće znači to. Neće, ne ulazi nikako. Ne moraš voditi računa po pitanju. Ne mora voditi računa, ne mora ništa. Isto pitanje. Sad govori još jedno. Šejh, ti spomenuli kada je imam Buhari, jel tako zakasnio na rekat? Nije imam Buhari, nego zakasnio Ebu Bekra. Ashab. Ebu Bekra, nije Ebu Bekr, nego Ebu Bekra. Ebu Bekr, to je drugi Ashab, u redu. Znači, zakasnio je na sučnije ruku na sred džamije, rekao. I tako u tom položaju je došao do Safa ili... Jeste. On je učinio ruku na sred džamije. I sad nije spomenuto, koliko se sjećamo predaj, nije spomenuto da je on, da je išao ili nije išao. Znači, spomenuto da je nakon toga prišao Saf. Nije ono što smo da kruži predaj, da je on išao, da je išao na takav način, da je u položaju ruku, da je došao do Safa. Ali bilo ovo ili ono, taj propis je neispravan. Jer mu je rekao poslanik, sa kaže, zadek Allahu hirsan, wala ta'ud. Kaže, Allah povećao tvoju brižnost, ali nemoj se vrati, nemoj tako ništa više raditi. Nemoj tako nešto raditi više. I znači poslanik, ja sam jednom bratu rekao, da je to neispravan postupak. I on je nazvao jednog šeha, on je rekao, kaže, može. Pa dobro, ja ti kažem, šejh kaže da može. Allahu poslanik kaže, nemoj više. Koji to šejh može reći, Allahu poslanik rekao, nemoj, a on kaže, de. Koji to šejh Hamara zemlje može reći, uradit ću protiv ono što je, ono što je poslanik rekao, ne. On je rekao, u redu, Allah povećao tvoju bližnost, a nemoj više to raditi. Da je to bilo dozvoljeno, koliko bi nama mnogima koristilo da našto kasnimo u džamiju, koliko koristilo da uđemo i koliko puta idemo na sred džamije, dođeš na sred džamije, ruku jeste kratko i ne možeš tići do sata. I profesor čovjek rekao, da uči nas, međutim nije Allah poslanik sam rekao, Allah povećao bližnost i nemoj. E oni sad kaže ulema, Allahu poslanik sa osrem mu nije naredio da ponovi šta taj rekjat. Što znači da stizanjem na ruku stigo si na šta, na? Na taj rekjat. To je ovaj značenje zaključka iz hadisa, ne mora značiti hadis kategoričkog značenja, ali imamo dosta hadisa koji nisu kategoričkog značenja, pa mi iz njih vadimo propis. Protivno, ako bi tražio da u svakom hadisu mora biti spomenut svaki detalj, da bi mnogi hadise odbacili koji se tiču određene teme, ne bi uzmano zbog tog razloga. Pa jesu njima koji više pa tiho ko smatra, znači ovaj znači. Oni moraju ponoviti, ako su stigli na ruku... Jeste, on mora ponoviti. Ko smatra da, znači da time ne spada, ne spada, znači, iako hadis Ebu Bekra ukazuje šta da, može. Da spada. Jer nije naređeno, onda je tebe ovdje ko njemu, Allah spoveće tvoju bližnost. Nemoj to više rad i ponoviti taj rekat. Ne bi Allahov poslanik sa osam prešutao, je li tako? Jer da će prešutati stvar u šarijatu, nije dozvoljeno kada je neophodno da se ono objasni. Tada ne smije prešutati, Allahov poslanik znaš kao znači, ovaj, poslanik, jer ne smije prešutati u stvar, pa mora to pojasniti. Što će pristizanje na namaz, svi su bili zauzeti, to je sam zauzeti. Da sam bio na imoguću, da li bi ispravno dođe nekog. Ja sam ostao sam, pa njo, da li ispravni na vas sam tu. Ako bi nekog povukao sa mnom da bude ili... Dobro. Ili je zabravio uopšte to da se radi. Jedan dio učenjaka kaže, to je poznato malikijskoj pravnoj školi, da čovjek kada uđe u džamiju i vidi da je sav popuni, da će uvjeti jednog čovjeka da ga povući, da ne bude sam sam. A to je mišljenje slabo, to je mišljenje neispravno. Iz dva razloga. Prvo što hadis koji govori o toj temi je dajiv.
hadis koga bilježi Imam al-Hatib al-Bagdadi u svojoj povijesti, u kome se kaže da neko kada dođe pa nađe sav pun neka povuče čovjeka, je hadis koji je potpuno slab, ništavan. Znači hadis nije vjerodostojan. I s druge strane, ti kada povučeš čovjeka iz safa, ti si prekinuo saf, je li tako? Allahov poslanik kaže, ko prekine saf, Allah prekinuo prema njemu nagradu. Allahov poslanik sa osvijem kaže, upotpunjavajte safove, prvi, pa drugi, pa onaj koji sledi, pa koji sledi. Fema kane min naksin telijekun fi sufufil mutaahir. A ono što bude od manjkavosti, neka bude u zadnjim safovima. Sada, popunjaj prvi, pa prvi saf. Tako da čovjek ovaj, u svakom slučaju je pogriješio i napravio se još jednu nepravdu, zulum si napravio tome čovjeku. On je došao i stao u prvi saf na desnu stranu i požurio da stane u prvi saf i žurio da uzme nazad polo safa i ti ga povučeš u drugi saf. Kojim pravom? Je li tako? On hoće nagradu prvog safa, ti ga hoćeš na silu da bude u drugom safu. Tako da ti si dužan da klanjaš sam, ako nisi mogao nigdje naći mjesta da se uvučeš između ljudi, klanjaj sam tvoj namaz ispravan, a hadis u kome je poslanik sam kaže da je naredio čovjeku da ponovi namaz koji je klanjao sam iza safa, to je bulno one koji kažu da treba povući. Jer je Allahov poslanik sam vidio čovjeka da klanja sam iza safa, pa mu naredio da ponovi namaz. Kažu, ako klanjam sam, namaz je neispravan. Mi kažemo, to je u situaciji da čovjek može stati u safa, neće. Imaš mogućnost, nego dođeš da bi stigao na ruku, ti odmah staneš tu, neće da ideš na kraj, staneš tu, ili ako ulaziš sa strane, da bi stigao na ruku, staneš na, ovaj, na, u drugi saf, a nije prvi popunjen. U tom slučaju nije ispravno. A u drugom slučaju, Allah je žena sreće, znači čovjeka mi ima mogućnosti. I povlačenje, onda na kraju krajeva, ti sad povučeš, kad dođeš, odakle ćeš povući čovjeka? Odakle ćeš ga povući? Moraš ići na kraj tamo, pa ga povući, vas dvojice stanete na kraj. I kada ti povučeš s kraja i vas dvojice stanete na kraj, ne može niko više prići da potpuni ono gore, je li tako? Jer onda može, dobro, može proći iz vraća u džematu, može proći iz vraća do potpuni. Ali u svakom slučaju ne možeš iz sredine, ako povučeš na sredinu, spretno sam. Znači, kako god da okreneš, taj hadis ne odgovara niti opštim hadisima koji naređuju potpunjavanje namaza, niti hadisima koji zabranjuju prekidanje safova. A čovjek to radi jedno drugo. Tako da je, u tom slučaju će stajati sam, ako mu se neko priključi, priključi, ako ne priključi, njegov nalaz ispravan. Allah. Dobro. Allah. I Ibn Hajar al-Asqalani navodi u svom dijelu Al-Fethu al-Bari da je džumhur uleme na stanovištu da je obaveza, da je vađib u potpunjavanje safova. A čovjek koji povuče nekoga nije upotpunio, nego je uradio suprotno upotpunjavanje. Tako da, kažemo sa svije strana, to kosi se sa hadisima poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ako pitaš da li mu je dozvoljeno, jeste dozvoljeno. On je putnik. I dok je putnik, on ima pravo da spoji. No, međutim, čovjek je došao ovdje u akšamsko vrijeme i boravit će do iza jacije. I dođe u akšamsko vremenu, spojiš jaciju. I kad dođe jacija, šta ćeš raditi? Stanit ćeš na film. Jer ne smiješ sjediti. Sjediti ne smiješ, neće da kazi kakve to musliman na knjena sa džematom. Šta ćeš raditi? Stanit ćeš na film. Zato spajanje da će olakšati. I kad ima čovjek potrebu da spoji, spoji slobodno. No, međutim, ako nema potrebe da čovjek uradio, ostaje da je on putnik. Da je on šta? Putnik. Da to nema kaže. Kada bi dvojica bil na putu, kralj, vladar na putu, ljudi ga nose na onim, pa da nas već u nekim autima raskošnim, klima uređaj radi, ljudi ga hlade i polijevaju ga vodom pršću, može biti da ne posti taj dan. A čovjek radi kod kuće fizičke poslove, teške mora postiti. Pa dobro, ovaj vamo uživa, ovaj, šerijet je tako, šerijet je rekao putniku ne moraš postiti. A ome je rekao ovdje hoće moraš postiti. Znači tu se veže, iako je ome bolje znači na putu, ako je takva, takav vid puta da postiti. Allah. Eta. Koliko dana zove se mu šabe, koliko dana može spajati po hanefijskoj pravoj školi 15 dana. 10 i 5 još. 15 dana, jest. Da čovjek može. Ali je ispravno mišljenje, što je jače i bliže pravilima, jeste, šerijatskim i događajima iz Sirije, da je to 4 dana. 4 dana. Čovjek boravi u jednom mjestu 4 dana, pa najviše gubi
pravo spajanja i kraćenja, izlazi iz okvira putnika. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je došao u Meku, on je rekao ashabima, zabranio je ashabima da ostaju nakon obreda više od 3 dana. Znači četvrti dan, da uđu četvrti dan. Zato što bi tada bili šta? Šta bi bilo u Meku? Domaći. A oni su izišli iz Mekije, ostavili radi Allaha. Ošli u hidžru. Pa zato se navodi kod Buhari, kod Muslima, da su ashabi strahovali kad dođu u Meku da ne umre u Meku. Jer vada nagrada muhađira. Jer ti se osvoji Mekije šta? U Medinu, u hidžru. I sada ako vratiš se u Meku, umreš u Meku. Nisu umre u muhađirluku, nego su umre kod kuće u domaći. Pa su se bojali toga. A Allahov poslanik im je zabranio da ostaju duže. Zašto? Jer tada bi, tada to ukazuje da bi čovjek tad bio šta? Domaći, gotovo, više izgubio se pravo na, tako da. I tako da, ono što se navodi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem spajao, iz čega uzimaju hanefijski pravnici drugi, 18 ili 19 dana, kada je bilo spajanje Mekke i kada je bilo bitka na Tebuku, da je bilo 20 dana u hadisi ibn Abbasa, to je, braće, bilo sve u džihadu. To je džihad. Jer čovjek u džihadu ne zna kad će ići. Bore im dan ovdje, drugi sam dan na drugom mjestu, bođe im ovdje 5 dana, ali ne znamo će li biti 5. I zato nama kaže, kada bi čovjek ošao u jedno mjesto da boravi i ne zna koliko će boraviti, dozvoljeno mu je da krati taman kratio mjesec, godinu, na primjer. Ode čovjek u Švedsku izvršno da traži lijek za babu, rečeno mu ima u Švedskoj, i dođe, i kola gore po apotekama, traži, pita, ispitiva, samo čeka da nađe lijek i prvi avion se vraća. Ne zna kad će se vratiti. Dok god to vrijeme bore, dozvoljeno mu šta da? Krati da spasi. Zato što on ne zna kad će se šta. Ali kad on znao sigurno dolazi i kad nađe lijek, otići opet kod tetke 7 dana još boraviti, kažemo šta. Jer vamo ne zna, pa je velika razlika. I zato se navodi Ibn Omara, da je u Azerbejdžanu, kad je bio gore u, znači u Rusiji, sjevernim dijelima Rusije današnje, kad je bio da je kratio 9 mjeseci, a po predaji kod imama Bejhekija 6, koja je ispravna da je kratio namazom. To je navodno neku novu da kažu, može se toliko kratiti. Ali sve to kažemo, čovjek je bio gore, nije znao klima kakva je bila, zbog koje je potrebe odišla, tako da je 4 dana, to je mišljenje džumhura, većine islamskih učenjaka, i kaže šejh Ibn Baz da je to najsigurnije mišljenje. Wallahu ta'ala amin. Sallallahu ala nabina Muhammed, ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ajde, inshallah, narod je gotovo.